Drobniak. Vidjet ćemo dakle u ovoj finalnoj seriji koliko Buroviću mogu da se pridruže ostali igrači, Radivojević, Dragićević, Aleksandar Mišanović, podignuti ruku pored Gurovića, a to Mila Gurović obično kažnjava. Evo njegovih novih poena za sada, on otvara zvezdinu seriju napada, Tepić pobegao Radivojeviću, Kecman je sam, Gurović nije ni mogao u ovoj odbrani da dođe do njega. Prethodno napada Crvene zvezde, 6-5, vodi Crvena zvezda, dobra obrada Kamiksa, ali loše vođenje lopte Simona Markovića, evo nove kazne, poentira Vontigo Kamiks, njegovi prvi poeni. Crvena zvezda, Kamiks, Tepić. Kecman. Tepić će, dobro sinoć će snalazi u samom reketima, dobro. Drugo slobodno bacanje nije iskoristio, ostao je na 3 poena, sad je Dragićević. Zvezda vodi 11-9. Sjajan pas za Tepića, sjajan pas za Tepića. Rekao da ovaj momak se odlično snalazi. Kamiks. Tripkovića je odmah preuzeo Vukrad Ivojević, Kamiks za Kecmana, Gurović je pored njega. Sjajan ulaz Dušana Kecmana, već u prvom koraku se osjetilo. Vicov. Tripković. Teško zvezda, ovim sistemom odbrane dozvoljava neko lakše kretno kroz sam reket. Partizan inače do sada nešto malo jače šutira. Dobro osveženje, dobro pojačanje za Partizan. Evo i osvojene lopte crno-belih. Upravo košarkaš koji Partizanu zna svojom odbranom i dobrim skokom da promeni ritam utakmice, osvaja loptu. Na kraju i on završio sve ovo. Evo videli smo još jednom efektnim zakucavanjem. Do kraja prve četvrtine. Vicov. Perović. Na parketu je sada i Cvetković, ali njegova slaba odbrana zabore. Prvi put se malo čas upisao i to sa linije slobodnih bacanja, izjednačenje 20-20. Veličković. Vicov se otvara. Sjajan pas. Malo se na kraju Vicov. Rađuje, pogotovo igre 2 na 2 sa Madim Mišanovićem, malo čas vrlo dobro sa Petrom Popovićem, ponovo vodi Zvezda, 22-21, ali za kratko, stigao je odgovor od Tripkovića. ...25-22 vode crno-beli Tripković. Ovica Veličković za kratko, ide lopta na Kostu Perovića, Petar Popović za sada, siguran u odbrani, ne da Kostu Peroviću da se približi blizu koša, Tepić onako iz koraka nije pogodio, ali Vladimir Micov za još jedan napad Partizana. Tripković, otvara se Kosta Perović, odmah ga preuzima Petar Popović, ide lopta na drugu stranu, Ovica Veličković i Dragićević. Traži rješenje. Antić. Antić na Drobnjaka. Koša nema. Četvrti skok Drobnjaka do sada. Micov i Gurović. Kamiks. Tripković. Drobnjak. Podigao je Peru Antić, mogu šutirao samo dva puta, jednom pogodio, ali maksimalno za dva i sa linije slobodnih bacanja 8 od 9. 34-29 vodi Crvena zvezda. Drobnjak ide baš na Gurovića. Pogađa Predrag Drobnjak. Pogađa Sić i Tripković. Radivojević.
Stegao je malo čas Partizan u odbrani, u ovom 7 finišu. Poeni su raspoređeni na više igrača i vidjet ćemo slobodno bacanje još jedno za Novicu Veličkovića. 34-33. Ide lopta na Cvetkovića. Ništa od ovoga. Napad crno-beli. Tripković. Sami Tripković. Pogađa za tri. Uroš Tripković. 36. Četiri poena Vuka Radivojevića. Evo i odgovora u Partizanu. 28 vodi Crvena zvezda. Tripković. Dosuđena je sada lična greška Peri Antiću posle postacenja. Milenko Tepić 6, Crvena zvezda je dosta slabo, šutirala za 3. U prvih 20 minuta samo dve trojke iz 10 pokušaja. Zvezda dakle vodi 45-39. Ovo je prva utakmica finala play-off. Kecman. Ima li odgovora? Ima. Gurović ovu odbranu nije očekivao. 6 za crveno-bele Radivojević. Pomoć bloka došao je do pozicije za 2. Koša nema, napada Kamiks. Kecman. Zonska odbrana Crvene zvezde. Kecman probija. Dodat Nikola Peković još uvijek nije poentirao. Kecman se sada pridružio Uroša Tripkoviću. Isto da faula nema i traje napad Crvene zvezde. Za kratko je to izbio Tripković. Evo Kamiksa, ide li do kraja? Da, i to vrlo iskusno. Nema iskustva u ovakvim utakmicama, utakmicama finala play-offa. Lična greška, Patire. Probao je dva puta za tri, ali nije počela Stive Marković. Za tri, nema koša. Gradi Nikola Peković. Mišanović nije mogao nikako do lopte. I evo napada Partizana. Četvrti minut trećeg perioda. Kamiks. Tripković, juri ga Cvetković, ali beži Tripković. Uz dosta sreće, ta Partizan. Posle pol šest, Crvene zvezde ima pol prednosti, 49-40. Tripković. Traži loptu Drobnjak, ali ne da to Tadija Dragićević. Kecman, pao je Cvetković i iskusni Kecman pogađa. 3-51 vodi Crvena zvezda. Marković bi sada za 3, to preko Drobnjaka. Nije ovo moglo da prođe. Kecman, duga lopta za Drobnjaka. Evo i Tripkovića. Brže je bio Cvetkovića. Dobro je ovo Partizan izveo. Novo izjednačenje, 53-53. Plus 2 za crveno-bele, 3 minuta, 54 sekundi do kraja trećeg perioda. Kamiks. Micov je na parketu, čuvaće ga Gurović. 1-1, Micov i Gurović, pored tri igrača, povratna, ide brzo lopta do Kamiksa i evo njegove trojke. Mora Stivo Marković na koš i na kraju lopte za Partizan. Milivoj Jovčić pokazuje da je poslednji loptom odigrao Tadija Dragićević. Pogađa sada Peković. Posle one reakcije Tadije Dragićevića videli se šta se dogodilo. Dosuđena je tehnička, Partizan će sada imati loptu sa strane. Uroš Tripković za Micova. Preuzima. Play-offa, iskustvo je to pokazalo. Naravno, kada Milan Gurović preko Micova, nema trojke. Petar Popović se bori, bori se i Cvetković, to je bio i Kosta.
Proba je samo tri puta iz igre za dva. Ovi rezultatski preokret, sada Zvezda vodi 64-63. Kosta Perović i Popović vraća za Novicu Veličkovića. Evo odgovora. Nova izmena, ono što se... Ponovo prvi akter ovog... Ove utakmice, prve utakmice finala play-offa, Milan Gurović na parketu. 72-66, vodi Zvezda, Trivković ide lopta na Pekovića. Popović i dalje dobro brani reket Crvene Zvezde, ali Partizan napada s polja. Matić, dobra odbrana Kecmana. Bacio čistu loptu, Kamić. Trivković. Evo pred za malo čas Pero Antić, ovom napadu, ovaj se da su očekivali da lop... Preokreta Partizan, bar za sada. Zvezda vodi 79-71. Do kraja prve utakmice finala play-offa, 4 minuta 43 sekunde. Božić. Aleksandro čuva Drobnjaka, Gurović je pod samim košem, on je pored Pekovića, Božić je sam, šut za tri, pogađa Petar Božić. Štedi vreme na ovaj način, vreme za napad, Vortigo Kamins, beži Radivojeviću, ide do kraja i pogađa Vortigo Kamins. Kamins. Čeka se napad na Trivkoviću Partizanu. Evo ga, za tri pored Cvetkovića. Nema koša, ali Drobnjak dolazi do ofanzivnog skoka. Dolazi do poena i sve to pod faulom. Imaće... Kamins. Kecman. Kecman i Gurović sada na drugoj strani. Ponovo 1 na 1. Kecman za Trivkovića. Trivković za tri. Pogađa Uroš Trivković. I evo izjednačenja 82-82. Serija crno-beli kod 6-0. Kecman još jedan sjajan u odbrani. Osvaja loptu. Evo kontre. Pogađa Kecman. I potpuni rezultatski preokret. 80... Četiri minuti po do kraja prve utakmice finala play-offa. Kamins, Drobnjak. Pamti se i onaj njegov ofanzivni skok, dva poena pa dodatno slobodno bacanje, potom ona trojka Trivkovića, da vidimo šta će raditi sada Peković. Partiz. I sada crveno-bele, 45 sekundi do kraja utakmice. Kamins. Trivković pokušava do lopte, ne da ukradi Vojić, pa je Vortigo Kamins krenuo na drugu soliciju. Krenuo odbrane Vuka Radivojevića, nikako nije mogla. I evo sada Kaminsa na liniji slobodnih bacanja. 33 sekunde tačno do kraja utakmice, još 8. Trivković. 12 sekundi do kraja, Trivković, Radivojević je pored njega. Kome prva pobjeda u finalu play-offa? Trivković, faula nema, Drobnjak za tri na kraju. A kakav finiš, 2 sekunde pre kraja. Partizan vodi 91-89 i evo kraja utakmice. Veliko, veliko slavlje košarkaša Partizana. A namočili su se sigurno mnogo više nego što su očekivali. U ovom posljednjem napadu, kada je Partizan imao 13 sekundi za napad, Trivković se dugo mučio, na kraju lopta 2 sekunde pre kraja utakmice došla do Predraga Drobnjaka. I pored toga što je sa nekoliko utakmica ne igra u onakvoj formi kao u Euroligi, ostaje velika snaga Partizana baš za ovakve momente, za odlučujuće trenutke kada se rezultat lomi ili kada treba doći do rezultatskog preokreta. Crvena Zvezda je pre svega preko Milana Gurovića odigrala, čini mi se, najjače što u ovom trenutku može.
veliki hendikep, nema Igora Miloševića, povređenog playmakera. Crvena zvezda napustio Kibu Stewart zbog smrtnog slučaja u porodici. Fenomenalno je odigrao Milan Gurović, 40 poena za 3. Na ovoj utakmici šutirao je 4 od uslove trojke, u samom finišu utakmice Predraga Drobnjaka 91-89. Drobnjak na kraju 10 Partizanu, treba istaći učinak i Dušana Kecmana, 14 poena, ali pamti se pre svega ona odbrana u poslednjoj četvrtini kada je najpre naterao Gurovića na ličnom napadu, potom mu oteo loptu. Tripković se probudio šutem za 3, Drobnjak na kraju ona trojka i dakle Partizan je ovoj seriji poveo sa 91-89, zapravo završio utakmicu i poveo sa 1-0 u seriji.